U Sarajevu nestašica vakcina. Revakcinacija pacijenata koji su primili prvu dozu vakcine protiv koronavirusa u kantonu Sarajevo trebalo je da počne danas, kako je ranije najavljeno iz Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo. Iako je veliki broj građana došao na termin koji im je zakazan prilikom primanja prve doze vakcine, morali su se vratiti iz prostog razloga jer vakcina za revakcinaciju nema. Dodatan problem stvaraju nesnosne vrućine od preko 35 stepeni, a većina pacijenata koji su došli na revakcinaciju je starija životne dobi. Kako je moguće da primite dozu i imate obezbeđenu dozu za revakcinaciju, a kada dođete na zakazani termin, kažu nema.